Novosadski maraton 32. po redu biće održan u nedelju 13. oktobra. Start trke je u 10 časova sa Trga Slobode, najavljeno je na konferenciji za medije. Na ovogodišnjem maratonu učestvovaće više od 1500 takmičara i rekreativaca iz zemlje, regiona, Evrope i sveta. Prestižnu tradicionalnu sportsku manifestaciju koja na najlepši način predstavlja Novi Sad kao i celu našu zemlju, tradicionalno podržava grad Novi Sad i pokrajinska vlada preko resornog sekretarijata. Promoviše naš divan Novi Sad i ona je zaista i na sportskoj i na turističkoj mapi Evrope i celog sveta. Čuli smo koliko ima zemalja, 24 zemlje sa 5 kontinenata i ovo uvek bude veličanstveno, jer prosto ja nekako i naš grad Novi Sad pruža takav jedan ambijent. Grad Novi Sad je grad kulture, omladine, ali i sporta. I bezuslovno svojom politikom i delovanjem neguje sve sportove i sportske discipline u svim uzrastima, svim kategorijama, od fizičkih aktivnosti među najmlađima, rekreacije do profesionalnog sporta. Prepoznaje značaj sportskih manifestacija kao što je i ova, kojima se promoviše sport, zdravi stilovi života i bavljenje fizičkom aktivnošću. Učesnicima će pored glavne trke od 42 km na raspolaganju biti i trke na 25, 10 i 5 km. I ove godine predviđene su šetnje za građane, zatim takmičenje kornjača na 4,2 metra, kao i programi za najmlađe, odnosno trka puzećih beba i trka dece osnovnoškolskog uzrasta. To je da očekujemo da će biti lepo vreme, da će doći dosta dece. Ono što je bitno, ako bude lepo, mislim sunčano, to će automatski da privuče i velik broj novosađana koji će da budu u centru grada, koji će da isprate što dečije trke, što trke koje budu bile duž Dunava, znači na ovom, praktično na trasi maratona. Novosadski maraton ima i plemenitu misiju, te će u saradnji sa Crvenim krstom grada biti organizovana i humanitarna akcija kao i trka za osobe sa posebnim potrebama. Koliko je ova manifestacija važna, govori i podatak da se Novosadski maraton nalazi u kalendaru događaja Atletskog saveza Srbije i Svetske atletske federacije.